Ove orkestracije Janković i njegov dragi prijatelj ovde. Nećemo sad reći broj telefona, nego ćemo to reći preko radija, internet radija, radio Duki BG Petrovčić ili BG Srem. Nastavimo dalje. Vladislav Petronijević, Čeva, jel tu sada? Jeste. Pesma se zove Tuđina. Tekst Milica Milovanović, kompozitor Nenad Stefanović. Izvoli. Thank you.